Assalamu alaikum, gledate Beer Flash. Brojne visoke zvanice na inauguraciji novom slovenačkom mufti Nevzetu Efendiji Poriću. U Muslimanskom kulturnom centru u Ljubljani održana je svečanost povodom inauguracije novog ljubljanskog muftije magistra Nevzeta Efendije Porića, kojoj su između ostalih brojnih zvanica prisustvovali reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović i predsjednik Republike Slovenije Borut Pahor. Mutemiri Martovski umre doputovali u Sarajevo. Danas su mutemiri koji su protekle sedmice boravili na svetim mjestima Meki Medini na čelu sa šerijetskim vodičima Hafizom Amarom Bašićem i Amerom Efendijom Jugom doputovali u Sarajevo. Olovo, Ahi Evran Veliki Šehir džamija otvara svoja vrata s dolaskom Ramazana. Krajem 2017. godine počela izgradnja Ahi Evran Veliki Šehir džamije u Olovu, koja nosi ime po poznatom Alimu Ahiju Evranu. Njeno otvaranje planirano je početkom Ramazana ove godine. Kamenovana Muhadžir džamija u Subotici. Muslimani Subotice svjedočili su novom vandalizmu na vjerskom objektu. U Sarajevu upriličen program sjećanje na šehide Čanakalea. Povodom dana sjećanja na šehide i 107 godina od pomorske pobjede u Čanakaleu, u Sarajevu je u nedjelju upriličen program pod nazivom Sjećanje na šehide Čanakalea u Bosni i Hercegovini. Danas se obilježava svjetski dan Downovog sindroma. Danas se širom svijeta obilježava svjetski dan Downovog sindroma, genetskog poremećaja uzrokovanog prisutnošću viška jednog kromozoma. Potrudimo se da našim prijateljima sa Downovim sindromom damo do znanja da su ravnopravni i prihvaćeni u našem društvu. Ukrajina, ruske snage raketirale tržni centar u Kijevu, poginule 4 osobe. Najmanje 4 osobe poginule su u napadu ruske vojske na tržni centar u Kijevskom okrugu Podil kasno u nedjelju. Opširnije u večerašnjim Bir aktualnostima. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.